bene. Petliciu pevaču, sutra me probudi, pre nego što ptice iz gnezda poskaču, pre dece i ljudi, priknjela sam jasnim prvi dan u školu, da ti ne zapasim. Bravo, bravo. A ti mali? Vlado, ajde sad ti, ajde Vlado, sec. Kako beš? Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli, nema one družine da delimo užine. Bravo, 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 bravo Vlado.